Na Pink televiziji dešavaju se velike i ogromne promjene. Javnost iz dana u dan čita o tim novim promjenama i ne mogu da vjeruju, a ovoga puta u medijima pojavila se informacija da je Jovani Jeremić povećana plata i da je navodno dobila na poklon automobil od vlasnika Pink televizije. Međutim, najnovija vijest je da će Jovana Jeremić biti u još jednom terminu na Pink televiziji. Osim vikendom, navikli smo da tu nju gledamo, Jovana će jutarnji program voditi petkom umjesto kolege Srđana Predojevića. Kako mediji saznaju i prenose, Jovana Jeremić dolazi na njegovo mjesto, a on se vraća na televiziju Vesti, gdje je prethodno i radio sa koleginicama Milicom Damjanović i Sarom Stanković. Jovana starta na ovoj poziciji već naredne nedjelje i nema sumnje će se pokazati najbolje moguće s obzirom da sve ono što ona dotakne bude i više nego pozlačeno.